Poštovana publiko, dobar dan. Srednja klasa. Društvena klasa je pojam koji prilikom opisivanja nekog društva označava hijerarhijsku podjelu između pojedinaca i društvenih grupa uzeto sa Wikipedije. Danas je glavna podjela na vlast i obespravljene. Ta socijalistička srednja klasa je odavno nestala. Sa njom su se izgubili i proletarijat i sindikati. Pošteni intelektualci koji su ostali u Srbiji su sirotinje. Visoko kvalifikovani radnici su većinom otišli. Srednja klasa o kojoj se sanja uništena je kupljenim diplomama, dobijanjem posla preko partije, dovođenjem besposobnih da rukovode ozbiljnim sistemima, primjer EPS-a. Najviše od svega je uništeno obrazovanje, moral, poštenje kroz uništen ljudski potencijal. Ljudima je promijenjen vrijednosni kod, najveći greh kreatora ovakvog sistema zadnjih 30 godina. Tako da je priča o srednjoj klasi prazna priča.